Boravak Schmidta u Bosni i Hercegovini je najavila njemačka ambasada, što govori da je on predstavnik Njemačke, a ne Ujedinjenih nacija, i da je nelegitiman i da se lažno predstavlja, rekao je Nešić na konferenciji za novinare u Sarajevu, na kojoj je predstavio informacije bezbednosnih agencija o boravku Schmidta u Bosni i Hercegovini. Podsjetio je na proceduru imenovanja visokog predstavnika u BiH, navodeći da ta procedura u slučaju Schmidta nije ispoštovana i da on nema legitimitet. BiH svoj evropski cilj nikad neće dostići tako što će imati jednog čovjeka koji će mijenjati sve njene institucije, parlament, Narodnu skupštinu, vlade, savjet ministara. Budimo do kraja iskreni. Jedan čovjek u BiH time može da mijenja cijelu jednu zemlju i, nažalost, vrijedi više od miliona Srba, Bošnjaka i Hrvata. Jedan čovjek bi to želio, a taj čovjek se zove Christian Schmidt. U BiH imamo čovjeka koji se sam sebe naziva visokim predstavnikom, a to nije. Imamo čovjeka koji se zove Christian Schmidt i on se nelegitimno predstavlja kao visoki predstavnik, a on je samo građanin Savezne Republike Njemačke. Nešić je rekao da Schmidta ne obezbeđuje Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, niti mu pruža policijsku pratnju, a prema pravilima, ako se radi o visokom predstavniku, trebalo bi da bude prisutna na području gdje se on nalazi. Na osnovu upita Ministarstva bezbjednosti BiH policijskih agencijama, koje su sastavu ovog ministarstva, a povodom traženja informacija po kom osnovu se obezbeđuje njemački državljanin Christian Schmidt u BiH, saznao sam sljedeće. Christian Schmidt i njegov boravak u BiH je najavljen od strane njemačke ambasade, što govori da je on predstavnik Republike Njemačke, a ne predstavnik Ujedinjenih nacija, da je nelegitiman i da se lažno predstavlja. Evo, izvolite, ovdje možete da vidite notu ambasade Njemačke, koja je upućena za boravak gospodina Schmidta i njegovog oružanog obezbeđenja u BiH. Zašto mu je odobren boravak u prostorijama OHR, to je međunarodna organizacija sa diplomatskim statusom BiH, i zašto koristi resurse iste organizacije, je pitanje za njih, a ne za domaće organe vlasti. Nešić je istakao da je od granične policije BiH dobio odgovor da je Schmidt lani unio 3 duge cijevi u BiH, na što nema pravo prema važećim zakonima koji se odnose na oružje, kao i da je to oružje naknadno vraćeno u Njemačku. I da ne ostane nedorečen, želim da kažem da sam u okviru Ministarstva bezbjednosti od njenih unutrašnjih struktura tražio da se izjasne po pitanju boravka Christiana Schmidta unutar BiH. Odgovor nikakav nisam dobio. Ministar bezbjednosti je pozvao tužilaštvo BiH da poštuje legitimne institucije Bosne i Hercegovine kada već postupa po nalogu nelegitimnih i o svemu o čemu je govorio danas sprovede istragu i obavijesti javnost o njenim rezultatima.